U sudu Bosne i Hercegovine održan je glavni pretres u slučaju Dženan Memić. U optuženičkim klupama dobro poznata imena: Alisa Muta Pramić, Zijad Mutap, Hasan Dupovac, Josip Barić i Muamer Ožegović. Danas su ispitana 4 svjedoka, od kojih je jedan zaštićeni svjedok. Prvi put na današnjem ročištu moglo se čuti da je zaključak obdukcije bio ubistvo. Pričalo se i o plavoj koverti koja je bačena u smeće. Zaštićena svjedokinja M5 je kazala kako pretpostavlja da su u bačenoj koverti bili komadići stakla koji su bili pohranjeni u dokaze. Vi ste rekli da vam je poznat predmet svjedočenja. Da li to znači da ste u predmetu stradanja rahmetli Dženana Memića preduzimali neke radnje? Da. Koje su to radnje bile? Jasne. Kada je bilo? Kako do toga dolazi? Gospodine Mešiću, da vas ne prekidam pitanjima, izvolite nam, kažete. Ja sam tu noć kad se desio taj događaj bio dežurni u MUP kantona Sarajevo sa svojim kolegom. Da li se sjećate kad je to bilo? To je bilo 9. mjeseca, drugog. Da, ja sam bio noćni svjedok. Koje godine? 16. 16. Hvala lijepa. Možete li nam nastaviti? Da. Po dojavi od... Da li se radi o noći 8. na 9. ili danu 9.? 9. Ja sam već primio, mislim da je 9. Već bio, da? Da, 9. Hvala, nastavite, razjasnit ću. Primio sam dojavu da se radi o saobraćajnoj nezgodi u ulici Velika Aleja, Općina Iliđa. Došao sam tamo, pobliže su me upoznali o čemu se radi, da ima stradanje pješaka. Da. Tako je bilo. Da. Mi smo obavili statički pregled lica mjesta, kolege koje su obezbeđivali lice mjesta su nas malo upoznale koje tragove imamo, gdje imamo, šta imamo. Mi smo to tako obišli. Vi dobijate informaciju da su povrijeđeni pješaci? Da. Ima, gdje su ti pješaci? Zatičete li? Ne, ja sam došao na lice mjesta, povrijeđenih nije bilo. Koga zatičete na licu mjesta? Evo, spominjali ste tužioca, spominjali ste... I patrolu. I patrolu, da. Dobro. Hvala, nastavite. Posle razgovora sa kolegama dobio sam dozvolu od gospodina tužioca da počnem sa dinamičkim pregledom lica mjesta, odnosno obilježavanjem tragova koje sam tad uočio. Pronašao sam tragove stakla, nije više, koje sam grupisao. Pronašao sam tragove krvi, bili su tragovi plastike i tragovi boje. Ide sve svojim tokom, kockice se slažu. Evo, po prvi put danas u sudnici čujemo da je zaključak obdukcije bio ubistvo. Da je Hasan Dupovac bio na obdukciji, ja kažem da je bio neovlašteno na obdukciji. Ali evo, čuli smo i advokata Kadriju Kolića, za njega je to trač. A mi vidimo kakav je to dokaz. Znači, da se radilo ubistvo, on kaže, ovi svjedoci su maltene tračalci. Znači, ide dalje, evo, narod će čuti šta je bitno, da narod čuje šta su sve bili spremni uraditi. Ja mislim da je danas bilo, Hasane, sjedi jedan, ali eto, idemo dalje. Doktor je samo na osnovu okolnosti slučaja, dakle na osnovu onoga što je vidio prilikom obdukcije, rekao Hasanu Dupovcu da napusti obdukciju, zato što to nije predmet koji se tiče saobraćaja. Hasan Dupovac je napustio, ostao je inspektor za krvne delikte i doktor je vrlo jasno saopštio da se radi po njegovom mišljenju na osnovu povreda i njegov stav je bio izričit i vrlo jasan. Dakle, 15.2. je rečeno da se radi o ubistvu. Ovdje se postavlja jedno vrlo važno pitanje, a ja odgovorno tvrdim, a imamo i dokaze o tome, ovdje nije bilo uviđaja. Dakle, ovdje je fingiran uviđaj saobraćajne nesreće.